Najslabija karika zeleno-belog tima iz Indije je očito pad koncentracije koji im se dešava u pojedinim trenucima utakmice. Tako je bilo i u Užicu, gde su imali igru vojstvo na poluvremenu od 2:0. Ni to im nije bilo dovoljno, već su u tim crnim minutima primili 2 gola i kasnije ipak sačuvali taj bod ispred zahuktalog domaćina. Možda je ovaj rezultat 2:2 i očekivan, jesu dva tima takozvani kraljevi remija. Indija ih iza sebe ima 13, a Sloboda čak 16. Odlična atmosfera, mislim da smo odigrali 50 minuta jako dobrog fudbala, ponovilo nam se možda taj grafičar, s tim da smo sada iskoristili 2 šanse, vodili 2:0, a onda smo dozvolili da se protivnik vrati utakmicu tim golom u 51. ili 2. minutu, jeftino primljenim, što je, uticalo jako na dalji tok utakmice. Igrao se 22. minut meča kada je Desančić bio strelac za 0:1. Njegov šut je posle izvedenog kornera za gosta prošao kroz sve igrače i završio u desnom donjem uglu domaćeg golmana. Drugi gol je delo zlatne radilice u timu Indije, Milana Janića. Opet je pobio korner, opet je Nedeljković bio izvođač. Lopta pada u kazneni prostor, Desančić šutira, a odbitak Janić pretvara u gol 0:2. U drugom poluvremenu 2 brza gola domaćina. Slično kao i gost u prvom koristi lošu koncentraciju igrača gostiju. Goran Bajić u 52. minutu postiže gol za 1:2. Ovaj momak se izokreta sa oko 20 metara od gola Čupića, odlučuje za šut i on se pretvara u gol za Telo Špice. Nošeni ovim golom, igrači Slobode postižu novi u 61. minutu meča. Rade Glišović posle udarca iz ugla, praktično nečuvan, glavom šalje loptu u mrežu 2:2. Do kraja borba zeleno-belih za bod. On je nekako sačuvan i Indija je ostala iznad površine vode sa koje se gleda play-off, predposlednje kolo i domaćinstvo sa Radničkim iz Novog Beograda.